Želimo vam dobro večer, poštovani gledalci. Pratite Puls grada, televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković doputovao je u Moskvu, gdje će na poziv potpredsjednika ruske vlade Aleksandra Novaka učestvovati na Međunarodnom forumu Ruska energetska sedmica 2023, koji se održava od danas do 13. oktobra. Premijer Višković će se obratiti na panelu Globalno tržište nafte i gasa, kako proći kroz period turbulencije. Višković će prisustovati plenarnoj sjednici kojoj će predsjedavati predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin. Premijer Srpske razgovaraće i sa potpredsjednikom vlade Ruske federacije Aleksandrom Novakom, a sastaće se i sa privrednicima iz Ruske federacije. U delegaciji vlade Srpske je i ministar energetike i rudarstva Petar Đokić, a učestvovat će i ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u savjetu ministara BiH Staša Košarac. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković rekao je da je političko Sarajevo izgubilo sva mjerila normalnog ponašanja i da preglasavanje srpskog člana predsjedništva BiH Cvijanović Željke predstavlja još jedan pokušaj urušavanja BiH. Srpski član predsjedništva Željka Cvijanović najavila je pokretanje vitalnog etitetskog interesa nakon što je preglasana na sjednici predsjedništva u vezi sa prijedlogom zaključka povodom, kako je navedeno, eskalacije napada organa Republike Srpske na temeljne odredbe Dejtonskog mirovnog sporazuma i ugrožavanje ustavnopravnog poretka BiH. Ako na gasu Republika Srpska ima svoj, ostaće u nadležnosti Republike Srpske. Po zakonu, po ustavu, to je nadležnost Republike Srpske i nikakav predlog, bez obzira sa koje strane je došao, neće dobiti potrebnu većinu da bi se takva vrsta nadležnosti prenijela na nivou Bosne i Hercegovine. Tako da gospođa Cvijanović je preglasana u predsjedništvu, ali ja sam siguran da je već pokrenula zaštitu nacionalnog vitalnog interesa i Narodna skupština će dati svoj konačni sud, a to je sigurno da će potvrditi, da kažem, pokretanje nacionalnog interesa od strane srpskog člana predsjedništva gospođe Cvijanović i gubljenje vremena, iscrpljivanje. Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Željka Stojičić istakla je da je ustavno jasno propisana nadležnost obrazovnog sistema, ali i korištenje jezika. Povodom inicijative poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske Ramiza Salkića i Amira Hurtića za usvajanje nacrta zakona o službenoj upotrebi službenih jezika BiH u Republici Srpskoj, kojim se uz srpski i hrvatski pominje i bosanski, Stojićeva je rekla da je Bosna i Hercegovina sastavljena od dva entiteta i tri konstitutivna naroda i da se u njoj upotrebljavaju jezici konstitutivnih naroda, srpski, hrvatski i bošnjački. Peti je dan sukoba izraelske vojske i Hamasa, u kojima je poginulo više od 2000 ljudi. Sa teritorije Libana gađan je položaj izraelske vojske, a odgovornost za napad preuzeo je Hezbollah. Raketna vatra iz pojasa Gaze na južnoj dio Izraela nastavljena je jutros nakon nekoliko sati zatišja, javljaju izraelski mediji. Od početka vazdušnih napada Izraela u pojasu Gaze poginulo je 950 ljudi, a ranjeno 5000, saopštilo je Ministarstvo zdravlja te enklave. Iz Izraela je ranije saopšteno da je na teritoriji Izraela ubijeno 1000 infiltriranih militanata. Portparol izraelskih odbrambenih snaga saopštio je da je za 4 dana sukoba stradalo 1200 Izraelaca, a 2700 je ranjeno. Ambasador BiH u Izraelu Duško Kovačević rekao je da ambasada nema informacije da je neko od građana BiH stradao ili povrijeđen u sukobima Hamasa i Izraela. U nastavku emisije Puls grada o aktualnostima iz Istočnog Sarajeva. Stanje bezbjednosti za prvih 9 mjeseci ove godine na području koje operativno pokriva Policijska uprava Istočno Sarajevo stabilno i zadovoljavajuće. U Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo promovisana knjiga Sredoja Novića Od Detlaka do East Rivera. Treći međunarodni književni susreti Simeon Milutinović Sarajlija od 14. do 16. oktobra u Istočnoj Iliđi.
Javna rasprava o nacrtu zakona o ugostiteljstvu okupila je danas na Palama brojne ugostitelje i hotelijere i to pokazuje da su svi zainteresovani da se direktnim i otvorenim razgovorom i sugestijama postigne kvalitetno zakonsko rješenje koje će omogućiti napredak ovog sektora uz usvajanje savremenih standarda, saopšteno je iz opštinske uprave. U saopštenju se navodi da je javnoj raspravi prisustvovao i ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić. Opština Pale mnogo ulaže u razvoj turizma koji je neodvojiv od unapređenja i jačanja svih uslužnih djelatnosti, pa tako i ugostiteljstva. Zainteresovana je da se postigne zakonsko rješenje koje će suštinski doprinijeti razvoju i dodatnom uređenju ovog važnog sektora, navodi se u saopštenju. Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Istočno Sarajevo u proteklih 9 mjeseci ove godine stanje bezbjednosti bilo je stabilno i zadovoljavajuće. Ocijenjeno je na redovnoj konferenciji za novinare rukovodstva Policijske uprave Istočno Sarajevo. Naglašeno je da su policijski službenici u prvih 9 mjeseci preduzimali preventivne i represivne mjere u skladu sa planom i programom za ovu godinu kako bi unaprijedili stanje lične i imovinske bezbjednosti građana sa kojima je ostvarena dobra saradnja. Na području u operativnoj nadležnosti Policijske uprave Istočno Sarajevo u proteklih 9 mjeseci evidentirano je 460 krivičnih dijela, što je za 5,7% više u odnosu na isti period lani, izjavio je načelnik Policijske uprave Branimir Šehovac. Šehovac je rekao da je procenat rasvjetljenosti po nepoznatom izvršiocu 64%, a ukupna rasvjetljenost krivičnih dijela je 88%. Kada je riječ o teškim krivičnim dijelima, Šehovac je naveo da su registrovana 3 krivična dijela pokušaja ubistva, 2 na području opštine Sokolac i 1 na području opštine Istočno Novo Sarajevo. Također, jedno krivično dijelo teško ubistvo koje je izvršeno na području opštine Sokolac i jedno krivično dijelo ubistva gdje je nakon tog ubistva počinilac ovog krivičnog dijela izvršio samoubistvo. Neka od ovih krivičnih dijela su bila po nepoznatom izvršiocu, neka su po poznatom. U svakom slučaju, svi ovi predmeti su zadokumentovani i nadležnom tužilaštvu su dostavljeni izvještaj na dalje postupanje. Pored ovih krivičnih dijela o kojima smo svakako i redovno obavještavali javnost, dogodilo se i ukupno 5 krivičnih dijela razbojništva, a od tih 5 krivičnih dijela razbojništva koja su sva bila po nepoznatom izvršiocu, 4 krivična djela su rasvjetljena i još ovo jedno koje je nerasvjetljeno u toku je rad na rasvjetljavanju tog krivičnog djela. Pored ovih imali smo i 4 krivična djela krađa putničkih motornih vozila. Od te 4 krađe 3 vozila smo pronašli, jedno vozilo nismo pronašli. Također su ostvareni dobri rezultati rada iz oblasti suzbijanja nedozvoljene proizvodnje i prometa opojnih droga, gdje smo sproveli niz određenih aktivnosti po tom pitanju i svakako da u kontinuitetu radimo u skladu sa našim planovima na suzbijanju ove vrste krivičnih djela. Načelnik sektora kriminalističke policije Policijske uprave Istočno Sarajevo Radomir Cerovina naveo je da su policijski službenici za 9 mjeseci registrovali 460 krivičnih djela i da su nadležnom tužilaštvu dostavili 416 izvještaja protiv 419 lica. Od toga protiv 101 povratnika i 13 maloljetnika. Također tužilaštvu dostavljeno je 195 izvještaja preduzetim mjerama i radnjama. Strukturu izvršnih krivičnih dijela čine 390 krivičnih dijela iz oblasti opšteg kriminaliteta, 29 krivičnih dijela iz oblasti privrednog, 16 krivičnih dijela u vezi sa zloupotrebom opojnih droga, 22 krivična dijela protiv bezbjednosti javnog saobraćaja i 3 krivična dijela iz oblasti krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Načelnik sektora policije Milan Čvoro naveo je da su na području Policijske uprave Istočno Sarajevo za 9 mjeseci evidentirana 282 narušavanja javnog reda i mira, što je za 5,6% više u odnosu na isti period lani. Evidentirano je 326 prekršaja, a sankcionisano je 329 lica, rekao je Čvoro.
Policijski službenici Policijske uprave Istočno Sarajevo podnijeli su 43 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i uručili su 292 prekršajna naloga protiv 349 lica. Prijavljeno je 40 povratnika u izvršenju prekršaja. Kada je pitanje struktura prekršaja, najčešći prekršaj iz ove oblasti su vrijeđanje sa 58 i tučaj fizički napad sa 56 prekršaja. Narušavanja javnog reda i mira u većem obimu u izvještajnom periodu nije bilo. Kada su u pitanju napad na policijske službenike u prvih 9 mjeseci, zabilježili 6 napada na policijske službenike, dok smo u istom periodu prethodne godine zabilježili 11 napada na policijske službenike. Kada je pitanje bezbjednost saobraćaja, u prvih 9 mjeseci 2023. godine dogodilo se 500 saobraćajnih nezgoda ili 10,1% više u odnosu na prethodni period. Dogodilo se 3 saobraćajne nezgode sa poginulim licima. Jedna saobraćajna nezgoda dogodila se na području opštine Ham Pijesak, 2 saobraćajne nezgode na području opštine Pale. Poginula su 2 vozača i 1 vozač motocikla. U istom periodu dogodilo se 6 saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima. Bilježimo povećanje saobraćajnih nezgoda sa teže i lakše povređenim licima za oko 20%. Kada su u pitanju lica, u saobraćajnim nezgodama stradalo je 242 lica ili 23 lica više u odnosu u uporedni period. Poginula su 3 lica, a u uporednom periodu poginulo je 8 lica i bilježimo smanjenje za 62,5% u ovom segmentu. Čvoro je naveo da su najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda brzina neprilagođena uslovima puta i prvenstvo prolaza. Čvoro je naglasio da su u zadovoljavajućem stanju bezbjednosti saobraćaja doprinijeli kontinuiran rad policijskih službenika Policijske uprave Istočno Sarajevo, stalne regionalne i lokalne akcije u saobraćaju i korišćenje stacionarnih i mobilnih radarskih sistema. U Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo sinoć je promovisana knjiga Sredoja Novića od Detlaka do East Rivera. Izdavač knjige je Besjeda iz Banja Luke, a promocija je održana pod pokroviteljstvom grada Istočno Sarajevo. Knjiga od Detlaka do East Rivera je autobiografsko djelo Sredoja Novića u kojem su ispisani najzanimljiviji detalji iz bogate Novićeve karijere, koji je trenutno delegat u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH. Knjigom od Detlaka do East Rivera Sredoje Nović je, kako kaže, imao cilj da pokaže da i ljudi rođeni u selu i u nepoznatim mjestima mogu da ostvare bogatu karijeru i da govore pred Ujedinjenim nacijama. Želio je, ističe Nović, da mladim generacijama poruči da život treba posmatrati optimistično, jer svi imaju šansu ukoliko budu umjeli da je iskoriste. Ako ne iskoristite na vrijeme, onda sigurno nećete biti u prilici ni da dostignete daleko. Tako da ima mnogo toga do sad nepoznatog o onom šta sam radio, pogotovo način izlaska mog iz Sarajeva, atmosfera koja je bila u to vrijeme u Sarajevu, susreti sa brojnim ljudima, susreti sa ljudima koji su odlučivali o sudbini Bosne i Hercegovine pa i Jugoslavije, i potom moje opredjeljenje da se vratim u Banja Luku, susreti u Banja Luci, ali ono što mi je najdraže jeste što sam u knjizi prikazao ili trudio se da prikažem svoje brojne razgovore sa građanima, sa ljudima u mom selu, sa ljudima koje sam susretao širom svijeta na različitim destinacijama. Profesor Siniša Karan istakao je da je Novićeva knjiga posebna autobiografija. Rekao bih da je to jedan Sredojin Novićev autobiografski vremeplov. On nam kroz svoje odrastanje, svoje rođenje i svoj život isprepliće to lično i opšte. I to je upravo težina i snaga i, rekao bih, dugotrajnost ovog književnog djela Sredoje Novića, koje nam kroz svoj život pokazuje, prije svega sa svojim odnosom sa ocem, sa majkom, sa prijateljima, sa rodbinom,
pokazuje one životne vrijednosti koje su trajne, koje nas zapravo predele u budućnosti kako ćemo biti. S druge strane, njegovo obavljanje vrlo važnim poslovima, evo danas u zakonodavnoj vlasti, u izvršnoj vlasti, u službama bezbjednosti i njegov aktivan politički život u različitim vremenima, različitim političkim sistemima, u isto vrijeme Srđan Nović nam govori zapravo o jednom političkom sistemu koji je bio jak, snažan, njegovom vrhuncu, njegovom padu, vrijeme otadžbinskog rata i nastajanju novog političkog sistema i nove države. Profesor Vladan Bartula rekao je da je Novićeva knjiga Od Detlaka do Istrivera veoma složeno djelo sa elementima pripovjedačkog, dnevničkog, memoarskog, putopisnog i dijaloškog. I samim tim biografija u žanrovskom i književnom smislu dobija na značaju, jer nam dakle iz pera jednog čovjeka, kako rekoh, koji je imao vrlo bogato životno iskustvo, govori o vremenima 20. vijeka, odnosno druge polovine 20. vijeka, one bivše nam zajedničke države, govori o raspadu Jugoslavije i govori o vremenu početka 21. vijeka. Dakle, tu je puno nanosa onog ličnog, privatnog, emotivnog, što ovu autobiografiju čini i književnom. Dakle, puno je tih nekih humorističkih, satiričnih i drugih momenata što Sredojanovića kvalifikuje kao vrlo zanimljivog i interesantnog pisca za čitanje, ali je puno naravno i društveno-političkih osvrta na stanje u nekom prethodnom periodu ili prethodnim periodima koji nam mogu biti zanimljivi kao jedno svjedočanstvo čovjeka koji je bio uključen u vrlo zanimljive historijske procese. Profesor Nenad Novaković ocijenio je da je Novićeva knjiga Od Detlaka do Istrivera hronika raspada jednog sistema kroz tri države, kroz način raspadanja i stvaranja nečega novog, što je prikazano kroz sudbinu jednog čovjeka i jedne porodice. Zanimljiva literarna priča o čovjeka od koga to ne bi očekivali, koga svi smatramo političarem ili policajcem. U svakom slučaju i književno, i biografsko, i autobiografsko, ali u dobroj mjeri i štivo koje je potkrijepljeno sa mnogo autentičnih dokumenata koji će nekome u budućnosti služiti za neka istraživanja. Zanimljiva priča. Sredojenović je rođen u Donjem Detlaku kod Dervente 1947. godine. Od 1975. do 1991. godine obavljao je dužnosti iz resora bezbjednosti Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine. Od 1998. godine obavljao je poslove načelnika resora državne bezbjednosti i ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske do 2001. godine. Od 2002. godine do imenovanja na funkciju ministra civilnih poslova u Savjetu ministara BiH 2007. godine obavljao je dužnost direktora Agencije za istrage i zaštitu BiH. Na funkciju ministra civilnih poslova drugi put je izabran 2012. godine. Trenutno je delegat u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH. Treći međunarodni književni susret i Simeon Milutinović Sarajlija bit će održani od 14. do 16. oktobra u Istočnoj Liđi. Organizator ove književne manifestacije je Centar za kulturu i informisanje Istočna Liđa u saradnji sa Katedrom za srpski jezik i književnost Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Književni susreti Simeon Milutinović Sarajlija imaju za cilj da ukažu na značaj lika i djela Simeona Milutinovića Sarajlije, ali i da se učenicima osnovnih škola približi književnost uopšte, istakao je Božidar Novaković, direktor Centra za kulturu i informisanje Istočna Iliđa. Za početak da kažemo da je Centar za kulturu i informisanje ponosan što treće godine za redom organizujemo književne susrete posvećene Simeonu Milutinoviću Sarajliju, da se trudimo da svake godine unaprijedimo kvalitet ovih književnih susreta. Mi smo, da kažemo, idejni tvorci i čitavog koncepta književnih susreta, ali od ove godine smo uključili Filozofski fakultet na čelu sa profesoricom Željkom Pržulj i sa profesorom Sašom Kneževićem, koji su dali njihove prijedloge kako da unaprijedimo ovogodišnji književni susret. Ja sam siguran da će i narednih godina neprestano rasti kvalitet ove manifestacije, da će on biti regionalno prepoznati po ovome što radimo.
Profesor na katedri za srpski jezik i književnost Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, Željka Pržulj, istakla je da je Simeon Milutinović Sarajlija jedan od najčudesnijih književnika i uopšte javnih i kulturnih radnika koje je srpska književnost imala. On bi bio upravo jedna od tih renesansnih ličnosti i teško bi bilo pobrojati čime se taj čovjek sve bavio i koliko napora je ulagao. Između ostalog napomenuću samo da je bio lični učitelj Petra II. Petrovića Njegoša i da je u velikoj mjeri uticao na njegovo usmjerenje ka poeziji, skupljanju i pisanju, prije svega skupljanju narodnih pjesama, a onda i pisanju pjesama u duhu narodnog deseterca. Sima Milutinović Sarajlija je bio filozof. Može se reći da je s jedne strane i jedan od začetnika i utemeljivača srpske umjetničke poezije. Tada se to nazivalo poezijom romantizma, međutim sa današnje distancije njegov značaj je mnogo veći i ide u red najkarakterističnije linije srpskog pjesničkog stvaranja, jednog od najznačajnijih koji se smatra metafizičkim pjesništvom, eksperimentalnim, sa mnoštvom kovanica, riječi novog porijekla. Također bio i ustanik, dakle, učesnik u borbama i sve ono što je radio i čime se bavio je zapravo radio sa jednom mišlju, a to je mišlju na opstanak i fizički identitetski srpskog naroda. Pržu je naglasila da je ovogodišnji program manifestacije usmjeren ka djeci, to jeste da im se približi značaj srpskog jezika i književnosti. Ideja je naravno da se uđe u škole, da se djeci približi značaj srpskog jezika i književnosti, naravno oni to negdje osjećaju, ali trebaju prosto određenu potporu i uvijek im je zanimljivo kada se sreću sa ljudima koji su živi jeli pisci. S druge strane, uvijek ćemo jedan dan, nadam se, i u buduće rezervisati za književnike, tako reći, goste, kao što je Nenad Milkić ove godine, a opet imat ćemo uvijek jedan dan koji će biti posvećen našim domaćim srpskim piscima. Ove godine je to naša Ivana Spahić, koja je zaista napisala jedno dijelo o Prebilovcima sa uopšte temom srpskog stradanja, koje, vjerujem, tek će da se potvrdi njegova važnost i pojavljivanje u ovome momentu. Autor romana Svitanje Ivana Spahić kaže da je za nju velika čast što učestvuje na ovoj književnoj manifestaciji. Izuzetno podržavam razvoj književnosti i uopšte negovanje kulture čitanja na bilo koji način, a ovakve manifestacije su pravi primjer toga. Volela bih da, evo, ja kako sam vidjela, meni se jako sviđa ovaj koncept rada, možda i ja dođem na ove radionice čisto da vidim, da uhvatim neki savjet vezan za pisanje. Baš su interesantne i ove radionice i ova posjeta deci, ja imam isto školsku decu, tako da mislim da je ovo baš zanimljivo. I meni je velika čast što će doći Nenad Milkić i ja se radujem njegovoj promociji, ja ću isto doći da čujem i pošto nas dvoje pa slične, bavimo se temom istorije Srba, zaista imamo dosta dodirnih tačaka, tako da sa zadovoljstvom ću doći na njegovu promociju, a ujedno i pozivam sve vas da dođete na moju promociju. Malo će biti priče o Prebilovcima, gde se nalaze Prebilovci, jedan istorijski kontekst koji ćemo da smestimo čitavu priču, i malo će biti i odlomaka, čisto da vam zagolica maštu, a svakako vas pozivam da pročitate roman. Treći književni susreti Simeon Milutinović Sarajlija počinju u subotu 14. oktobra u 18 časova, a na otvaranju manifestacije govorit će profesor Željka Pržulj i Saša Knežević. Nakon toga u 18 časova i 30 minuta predviđeno je književno veče Nenada Milkića. U nedjelju 15. oktobra predviđena je radionica književnika Saše Đorđevića za osnovce i srednjoškolce pod nazivom Od ideje do romana. Istog dana predviđeno je takmičenje u besjedništvu za učenike srednjih škola. Od 19 časova je književno veče Ivane Spahić, koja će govoriti o romanu Svitanje. U ponedjeljak 16. oktobra pjesnik Toda Nikoletić će posjetiti osnovne škole i održat će pjesnički čas za osnovce. Istog dana bit će održano i recitatorsko takmičenje osnovaca iz svih škola sa područja Istočnog Sarajeva. Završna aktivnost je pjesničko veče na kojem će učestvovati Toda Nikoletić, Goran Vračar i Ognjen Kandić. Sve aktivnosti su besplatne za posjetioce, a bit će održane u amfiteatru Srednjoškolskog centra Istočna Ilidža. Thank you.
U nastavku emisije o aktuelnostima iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Obdanište Neveni iz Višegrada pohađa 120 mališana, što je za 50 više u odnosu na 2018. godinu, navela je direktor ove ustanove Danka Mitrović, istakavši da je zainteresovanost velika zahvaljujući poboljšanju kvaliteta usluga. Mitrovićeva je navela da je oformljena i peta grupa i da su zbog velike liste čekanja bili prinuđeni da ustupe radne sobe kako bi obuhvatili veći broj djece. Navela je da je opština Višegrad obezbijedila subvencije za boravak djece u vrtiću, a opština tokom cijele godine pruža podršku ovoj ustanovi, što je doprinijelo poboljšanju uslova u kojima djeca borave. Na listi čekanja je 30 djece, a iz obdaništa Neven za narednu godinu najavljuju rekonstrukciju i proširenje objekta. U Fočanskim pčelinjacima ove godine ostvareni su gotovo rekordni prinosi meda. Uprkos hladnom i kišovitom proljeću i čestim upadima medvjeda koji su lomili košnice. Uz posredovanje opštinske uprave Foča, udruženje pčelara Polen, konkurisalo je pri Svjetskoj organizaciji za hranu i poljoprivredu za nabavku električnih čobanica kako bi pčelinjake zaštitili od medvjeda. Iz udruženja navode da su fočanski pčelari imali u prosjeku od 25 do 30 kg meda po jednoj košnici, što je izvanredan prinos. Udruženje Polen trenutno okuplja između 50 i 60 članova, a stvarni broj pčelara u Foči je mnogo veći, jer se, kako navode, svi pčelari ne učlanjuju u udruženje. Puls grada je završen nastavku programa od 20 časova. Pogledajte novo izdanje emisije Okom kamere. Hvala za pažnju i ugodno večer.